Danas se, braćo i sestre, družimo sa trećom stranicom Mubarek sura Ali Imranu 16. do 22. ajeta i ova stranica sadrži nekoliko bitnih tema. Prvo što spominje uzvišeni gospodar, oni koji budu govorili gospodaru naš, mi zaista vjerujemo, zato nam oprosti grijehe naše i sačuvanja spatnje u ognju. Juče smo govorili da će nevjernici i munafici biti gorivo džehennemsko. Pa smo navodili predaje vezano za to. Onda nakon toga spominjali smo da Allah subhanahu wa ta'ala napominje šta je sve iskušao ili čime je sve iskušao ljude, pa se spominje tamo onaj žene, dobri konji, stoka, usjevi, gomile zlata i srebra i tako dalje. A onda nakon toga, hoćete li da vam kažem šta je bolje od toga? Pa se spominju dženetski perivoji, uživanju u dženetskim blagodatima i tako. E sada, Allah subhanahu wa ta'ala u dva naredna ajeta, na ovoj stranici, 16. i 17. ajetu, sada spominje osobine tih koji će nastaniti dženetske perivoje. Molim Allah da budemo takvi. Evo osobine, pa će svako od nas sebe prepoznati, inšallah da prepozna, da makar jednu ili nekoliko osobina koje Allah subhanahu wa ta'ala spominje ovdje, da smo se mi okitili tim osobinama. Oni koji budu strpljivi, istinu ljubavi, dakle iskreni, Allahu poslušni, oni koji budu milostinu udjelivali i koji budu u posljednjim sahatima noći za oprost molili. Dakle, ima ovdje nekoliko bitnih osobina. Prvo što se spominje ovdje, onaj strpljivost, odnosno oni koji su strpljivi. Prva osobina, oni koji će biti stanovnici dženneta, jeste da su strpljivi. O strpljenju, strpljivosti, puno smo govorili, puno ste slušali, čitali, ali nije na odmet da se podsjetimo da postoje dvije vrste, odnosno četiri vrste sabora, strpljenja. Sabor, jel, u ibadetu, treba nam strpljivost da bismo ibadet Allah učinili, treba nam strpljivost da bismo se klonili harama, treba nam strpljivost na iskušenjima koje nam Allah daje i treba nam strpljivost u izobilju. To su te četiri vrste strpljivosti. Allah spominje u suri Jusuf u 18. ajetu fasabrum džemil, lijepi sabor. Ulema kad definiše taj lijepi sabor, kaže onaj čovjek koji uspije da obuhvati i oživi kod sebe sve ove četiri vrste sabora, to je sabrum džemil, to je lijepi sabor. A Šejhul Islam ibn Tejmije definiše lijepi sabor na način da kaže sabrun bila šekva, strpljenje bez žaljenja. Strpljenje bez žaljenja, to je pravo strpljenje. Dakle, kada čovjeka zadesi neko iskušenje, neka muka, neka tegoba, gubitak svog najmilijeg, bolest ili bilo šta drugo, gubitak posla, on se strpi, strpi se i ne žali se. Ne žali se ni ljudima, niti se žali Allahu, odnosno dovi Allahu da mu da snage da prebrodi to iskušenje. To je sabr bila šekva i to je sabrun džemil i obuhvata, dakle, sve ove četiri vrste koje smo spomenuli. Muhammad sallallahu alejhi ve sellem u poznatom hadisu kaže sabru inda sadmetil ula, to je poznati hadis, da je pravi sabr onaj prilikom prvog udarca. I zaista je to tako, imate prilike da u našem okruženju osobe, posebno one koji izgube nekog najmilijeg, pa ćete vidjeti kako se ljudi zbog neznanja, zbog nedovoljnog posjedovanja imana, ali vjerujte, više i zbog neznanja, žale na Allaha, ne žele se Allahu, nego se žale na uzubillah na Allaha. Pa mnogo puta sam svojim ušima čuo da čovjek kaže ili žena kaže kada izgubi nekog svog najmilijeg, posebno dijete, da kaže pa šta će mu moje dijete. Onaj drugi kaže što mi je davao dijete kad mi ga uze u najljepšem cvijetu mladosti. To su mnogo teške riječi, mnogo teške kvalifikacije. Riječi koje izvode iz vjere. I zato je jako bitno da edukujemo ljude
I zato je onaj sabur, sabur oružje kojim se mogu okititi samo vjernici u najtežim situacijama. I uvijek sam se čudio kako mogu da saburaju, odnosno da budu strpljivi oni koji nisu vjernici. Šta je njihova motivacija? Mi imamo motivaciju, dovoljno je vjerniku da čuje hadis onaj ko izgubi nekog svog, onaj ko izgubi svoje dijete. Svoje dijete, dakle Allah subhanahu wa ta'ala uzme ti dijete. Iz njegove mudrosti. I onda poznati hadis, kako se ponaša rob, kaže inna lillahi wa inna ilahi rađeun. Svi smo Allah, mi njemu se vraćamo, zadovoljan je. Sabura, kaže zbog tog njegovog sabura, onaj, sagradite mu kuću u dženetu. I to je dovoljno, taj hadis, da čuje svaki musliman i da mu to bude dovoljna motivacija, inša Allah, da se strpi, jer zna da će ga to dijete čekati u dženetu i otvoriti mu dženetska vrata. To je nešto što je najbitnije. Dakle, prvo, strpljivi. Ashabi redvanullahi alejhim govorili bi često, mi smo uspjeli da se strpimo na svim iskušenjima, na svim nadaćama, gubicima najmilijih, na gubicima ljetine i metaka. Međutim, teško je bilo uspjeti da se strpimo u izobilju. Kada Allah subhanahu wa ta'ala dao izobilje, onda su mnogi poklekli. I oni, često se dešava da čovjek sabura i na iskušenjima, da sabura na ibadatu, da sabura i kloni se harama, međutim, kada ga Allah iskuša sa izobiljem, kada mu da mnogo imetka, onda je tu pravi test. Onda bude tu pravi test. I mnogi ljudi su pali na tom testu. Nisu uspjeli da tu četvrtu kockicu sabora u mozaiku sastave i da bude to sabrun džemil, nego uvijek bude tu onaj propusta. Drugo što spominje ovdje uzvišeni gospodar, istinoljubivi, odnosno iskreni. As-sadiqin. U kontekstu ovog ajeta spominje su tefsiru hadis koji je vjerodostojan, koji smo nekad vjerovatno i citirali, gdje kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, četvoro ko bude posjedovao ne mora mariti za ono što mu je prošlo od dunjaluka. I ovo je jako zanimljiv hadis. Zbog čega? Zato što obično svi robovi, svi ljudi žale za nečim što je prošlo na dunjaluku. Ako je nevjernik, on kad vidi na sudnjem danu da je sudnji dan hak, istina, šta je istina, Allah je istina, polaganje računa istina, on će poželjeti da se vrati da bi činio dobra djela. Vjernik, i on će poželjeti, zašto? Da što više dobrih djela čini. Međutim, kaže Muhammad sallallahu alejhi ve sellem u ovom interesantnom hadisu, ko bude uspostavio ova četiri svojstva, ne mora da žali što mu je prošlo od dunjaluka, ono što je, kako je proveo dunjalu, preciznije. Prvo što spominje, sidkul hadith, istinit, iskren govor. Da uvijek govorimo istinu. Dakle, prvo što spominje Muhammad sallallahu alejhi ve sellem, ako budeš uvijek upražnjavao, živio istinu, budeš prepoznatljiv kod ljudi, da kad se čuje neka informacija, pa kad ljudi pitaju ko vam je to pričao, pa oni spomenu tvoje ime, da nema sumnje kod njih da li je to istina ili nije. Da po tome budeš prepoznatljiv. Da kažu, ako je on rekao, to je sigurno istina. Dakle, to je velika stvar, da se okitiš tim svojstvom, da apsolutno čak i oni ljudi koji ne gaje možda simpatije prema tebi, ali kad je istino ljublje u pitanju, kad je istini hak u pitanju, prenošenje informacija, i oni pružaju ruku. Jer je to osobina koju ti upražnjavaš i Allah je dao beričeta, Allah je nadahnuo i ostale da te kao takvog prihvate i dožive. I to je velika stvar. To je velika blagodat od Allaha. Sidkul hadith. Onda se spominje husnul huluk, lijepo ponašanje, hifzul emane, čuvanje emaneta, i četvrto, ifatul mat'am,
da vodimo računa o ishrani, da se prije svega na halal način hranimo, a isto tako da vodimo računa da se ne prejadamo i tako dalje. Sve to obuhvata ovaj hadis. U Kur'anu se još za iskrene kaže da su muhlisin i muhlasin. Dakle, na lamu je kesra i fetha i tu postoji razlika. Jer muhlisin ili muhlisun su oni sa kesrom na lamu, su oni koji su iskreni. Dobar nivo iskrenosti imaju. Međutim, muhlasin sa fethom na lamu su oni ahlasahumullah, one koje Allah učinio iskrenim, koje Allah očistio od bilo kakvog nifaka. I ko su ti? Najčešće su to poslanici i odabrani Allahovi robovi. Zato se kaže onaj u suri Yusuf za Yusuf a.s. innahu kana min ibadina al muhlasin, bio je od naših iskrenih robova. U suri Marijam za Musa a.s. se kaže vadhkur fil kitabi Musa, spomeni u knjizi Musa a.s. innahu kana muhlasan wa kana rasulan nabija, on je bio od iskrenih i bio je poslanik i vjerovjesnik. Dakle, muhlas je osoba koju je Allah očistio od bilo kakve laži, nifaka, licemjerstva i ta osoba ima najveći stepen iskrenosti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo takvi, inša Allah. Zatim, koji budu milostinu udjelivali. Ovo je također zasebna tema, udjelivanje milostinje. Ramazan je prilika da demonstriramo, da oživimo ovu osobinu kod nas, da, kako kaže Muhammad sallallahu alejhi ve sellem u poznatom hadisu kojeg smo mnogo puta citirali, da svako ima obavezu da da sadaku, pa ga pitao ja Rasulullah kako, na koji način, kaže radit ćeš, privređuješ, onda ćeš što ti je više udjeliti sadaku, kaže ako nemam, onda ćeš pomoć fizički, ako ne mogu, onda kaže lijepa riječ, odnosno da ljude posavjetuješ, ako nemam znanja, kaže nakon toga ittaqi sharra fahuwa sadaqa, onaj kloni se da ne nanosi štetu ljudima i to ti je sadaka. Skranjuj se, nemoj nanositi ljudima štetu. Ako ne možeš korist nikakvu da pribaviš, nemoj ljudima štetiti i to je jedna vrsta sadake. Dakle, svako ima mogućnosti da da onaj sadaku. Jutro što smo govorili, jako bitno, da ne dajemo, jutros ili jučer, nisam više siguran, dakle, da ne dajemo prema našim mogućnostima. To je jako bitno da razgraničimo. Ne dajemo prema našim mogućnostima, nego prema našoj potrebi. Kako osjećam u svom srcu da imamo potrebu da dam. Kao što je Lejs ibn Sa'ad udjelio onoj ženi koja mu tražila samo jednu malu posudu meda, on joj daje ogromnu posudu meda i kad ga pita sluga zbog čega, kaže ona je tražila prema svojoj potrebi, a ja joj dajem prema mojoj potrebi. Imam potrebu da joj udjelim ovoliko. I zato kod nas treba da se rodi, da se uvriježi u našim srcima potreba za udjelivanje. Ne samo mogućnost, to je ogromna razlika, nego potrebu da imamo da udjeljujemo na Allahovom putu. Naravno, kad čovjek je, čije srce vezano za dunjaluk, neće imati te mogućnosti. Zato kaže jedan od islamskih učenjaka čovjeku koji mu dolazi i kaže ja činim ibadet, udjeljujem, radim dobra djela, walakin la ahis wa la ash'ur bi halawati al-iman, ne osjećam slast imana, nikako mi nema te slasti imana o kojoj govore svi, osjeća slast imana, ljepote imana, ja ne osjećam. Šta mu kaže on? Kaže, imaš u svom srcu čerku Iblisovu. Pa on se začudi, kaže, kako čerku Iblisovu u svom srcu? Kaže, čerka Iblisova ti u srcu, a njen otac mora da dođe da obiđe svoju čerku. Iblis mora da dođe da obiđe. Šta je čerka? Kaže, tvoja ljubav prema dunjaluku. Tvoja zaslijepljenost potpuna prema dunjaluku. E onda kada si zaslijepljen dunjalukom, onda te Iblis posjećuje i onda ne možeš nikako, ma koliko ti klanjao, koliko god udjeljivo, nema slasti u tome. Jer si svoje srce predao nečemu što je prolazno, a to je dunjaluk.
I oni koji budu u posljednjim satima noći za oprost molili, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je braću i sestre, kao što je poznato, svaku noć klanjao noćni namaz. U toku svog života, posebno u toku svoje poslaničke misije, zabilježeno je da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem samo jednu noć cijelu proveo u ibadetu. Dakle, samo jednu noć, a to je bilo uoči bitke na Bedru. To je jedina vjerodostojna predaja, se kaže da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem cijelu noć proveo klanjajući, doveći uzvišenom gospodaru, do te mjere, znači podigao bi ruke kao što je i molio uoči bitke na Hendaku, podigao bi ruke i tako da bi mu se ogrtač bi mu spao sa njegovih ramena, dovio uzvišenom gospodaru, između ostalog, gospodaru moj, ako dozvoliš da ova mala skupina bude uništena, neće imati ko da ti ibadet čini. Dakle, to je jedina noć koja je zabilježena da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem onaj cijelu je proveo u ibadetu, odnosno na namazu. U ostalim prilikama, znači zadnja trećina noći, i to je preporuka Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, da se klanja 8 rekata na file, na svaka 2 rekata se predaje selam i 3 rekata vitr. To je najčešće na takav način, odnosno, kako kaže Hazreti Aisha radijallahu anhu ardaha, nikada na fila Muhammada sallallahu alejhi ve sellem nije, noćna na fila nije prelazila 11 rekata, u nekim predajima stoji 12 rekata. Dakle, nikada. To je mjera i način obavljanja molitve. Dobro, idemo sada na sljedeću temu. Allah svjedoči da nema drugog Boga osim njega, a i meleki i učeni, i da on postupa pravedno, nema Boga osim njega, silnog i mudrog. Allahu je prava vjera, jedino Islam. Ovo je sada zasebna tema gdje uzvišeni gospodar svjedoči za sebe da je on jedan jedini. I da to za to svjedoče i meleki i učeni. U vjerodostojnoj predaji stoji da je jedan od poznatih učenjaka, Ibn Qattan radijallahu anhu varda wa rahmetullahi alayhi, boravio kod A'maša rahmetullahi alayhi wa radijallahu anhu varda. Boravio kod njega mjesec dana. I čuo ga je svaku noć kako kad uči ove ajete. Kad uči ove ajete. Šehid Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist ila akhiri. Kad uči ove ajete, on nakon što ih prouči, on kaže: Gospodaru moj i ja svjedočim. Gospodaru moj i ja svjedočim. I dugo bi ponavljao ovaj ajet. Nakon mjesec dana pita ga njegov prijatelj koji mu je bio musafir: čuo sam te da svaku noć izgovaraš ove ajete i da u namazu kažeš: wa ana ala zalika ashhad ya Allah. Ja svjedočim moj gospodaru za to. Kaže: neću ti sada to spomenuti, nego za godinu dana. Nakon godinu dana jedva čekao da mu on otkrije tu tajnu, i dolazi kod njega i kaže: obećao si mi, predoči mi, kaži mi o čemu se radi. Kaže, prenosi se od Abdullah ibn Umara da je Rasulullah sallallahu alejhi ve alihi ve sellem rekao da ove ajete ko bude učio, redovno, šehid Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist, ko bude redovno učio i srce mi usvajao i dobro o njima razmišljao, Allah se obavezuje da će svoje povjerenje, svoje obećanje koje je dao, da će ga ispuniti. I da će tog čovjeka u džennet uvesti. Dakle, to je onaj kraj citata, odnosno kraj predaje. Kad Allah subhanahu wa ta'ala se nečim kune, ili u ovoj situaciji, kad Allah subhanahu wa ta'ala svjedoči za nešto u ovoj situaciji, to je najbitnija stvar u životu jednog čovjeka, a to je tevhid, vjerovanju jednog Boga, onda je to velika, velika stvar. Prenosi se također da kod nekih ajeta
Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, ako bi naišao na ajete koji govore o tasbihu, slavljanju uzvišenog gospodara, kao sabbaha lillahi ma i tako dalje, ili yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ard, znači on bi tada izgovarao tasbih. Ako bi naišao na ajete koji govore o azabu, o patni, on bi tada tražio zaštitu. Ako bi naišao na ajete koji govore o zahvali uzvišenom gospodaru, on bi tu tad zahvalivao. Dakle, dozvoljeno u namazu, posebno oni, naravno, oni koji razumiju šta uče, da čovjek ne na filama izgovori te riječi kada spominje kuranske ajete koji govore na određenu temu.